je Ukrajina rat, najnovije vesti. Turska je odbila da primi saučešće od Sjedinjenih Američkih Država nakon terorističkog napada u Istanbulu, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Suleiman Soylu. Znamo dakle koordinisa napad. Dobili smo poruku i znamo o čemu se tu radi. Ne prihvatamo saučešće američke ambasade. Nismo podmukli ni prema kome, ali više ne možemo da tolerišemo sve podmukle postupke. Da nismo uhvatili napadača, on bi danas pobegao u Grčku, rekao je ministar, a prenio je CNN Turk. Prema dosadašnjim podacima, u napadu je poginulo 6 osoba, a broj povređenih je porastao na 81. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan je u obraćanju javnosti izjavio da prve informacije govore o tome da je u napad umešana ženska osoba. Glavna osumnjičena za bombaški napad je Alham Albashir, koja je navodno priznala da je za eksploziju obučavala Radnička partija Kurdistana, koja je u Turskoj, Sjedinjenim Državama i Evropskoj uniji označena kao teroristička organizacija. Međutim, jako uporište ove organizacije se nalazi u Švedskoj i to je razlog zašto Erdogan nije želeo da glasa za članstvo ove zemlje u NATO.